to kvinski biskupi krste moštove u mlado vino, slatke kapljice kutjevačke graševine zovu na martinje. A gdje drugo nego u hrvatsku vinsku prijestolnicu, Kutjevo. Sve ljubitelje vinske kapljice i slavonskih delicija pozivamo na jedinstveno i najpoznatije krštenje mošta Kutjevačko Martinje. Dođite u Kutjevo, wellness za dušu i tijelo, poznat po gostoljubivim i veselim domaćinima. Kad se spuste s vinorodnih suncem okupanih obronaka, bez mlade graševine ni planinarima nema prave okljepe. Zato svoja vrata široko otvaraju kutjevački podrumari i vinari. Pozivamo sve ljubitelje prirode i planinare da budu gosti planinarskog društva Vidim i grada Kutjevu na tradicionalnom martinskom povodu kroz Vinogorje Južne Kungije. Čekamo vas na Kutjevačkom Martinu. Vidimo se u Kutjevu na najpoznatijem trgu u svijetu, trgu graševine. Budite naši gosti 5. i 6. studenog na Kutjevačkom Martinju iz gazde, garavuše i naše kutjevačke vinare.